Predlog rezolucije i dalje destabilizuje situaciju u Bosni i Hercegovini i doprinosi pomirenju, kaže predsednik Srpske, dodajući da se u okviru ove teme obavljaju i konsultacije sa nekim zemljama članicama Saveta bezbjednosti UN-a, a o tome će biti riječi na zajedničkoj sjednici vlade Srpske i Srbije u petak 26. juna u Beogradu. Želim da kažem da ću u okviru toga pokušati da se dogovorim sa predstavnicima vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i srpskog naroda, da zajedničkim pismom obavijestimo predsednika, odnosno generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i predsedavajućeg Saveta bezbednosti o neprihvatljivosti takvog predloga i lošim namjerama predlagača u tom pogledu. Predsednik Dodik smatra da Britanci, posredstvom nekadašnjeg visokog predstavnika u BiH, Pedija Ešdauna i pojavom ove rezolucije, nisu bili usmjereni na pomirenje u Bosni i Hercegovini. Činjenica da nijedan organ Bosne i Hercegovine neće biti u prilici da podrži te predlog rezolucije, govori o tome koliko je to nepotrebno za Bosnu i Hercegovinu i u svakom slučaju ignorisanje jedne takve situacije govori o tome da Bosna i Hercegovina nije u interesu ili da nije ono o čemu se brinu oni koji predlažu ovakve rezolucije. Govoreći o predlogu reformske agende za BiH, Dodik kaže da je to potpuno ispolitizovan dokument te da se njime zloupotrebljava ranije potpisana i prihvaćena izjava političkih zvaničnika. Ono što vidimo u toj takozvanoj reformskoj agendi, apsolutno ne odgovara ni jednoj rečenici koja je izgovorena bilo gdje od strane predstavnika Republike Srpske. Mi nismo razgovarali o privatizaciji elektroprivrede, mi nismo razgovarali o većem integrisanju sistema bezbednosti. Sistem bezbednosti u Bosni i Hercegovini funkcioniše po principu koordinacije, a ne većeg stepena integracije. Mi prepoznaje u tom nastojanju da se povede veći stepen integracije, novu reformu policije. Vrhunac svega, kako kaže predsjednik Srpske, jeste da je Savjet ministara usvojio tu takozvanu reformsku agendu, a da pritom nije imao saglasnost niti je obavio konsultacije sa entitetskim vlastima o pitanjima koji su nadležnosti entiteta. Najavio je da će u narednom periodu biti održana i sjednica Narodne skupštine na kojoj će od predstavnika Republike Srpske u organima BiH biti tražena veća odgovornost u vezi sa većim uvažavanjem interesa Srpske, a ne partija koje predstavljaju.